Dobro večer. Počinju 24 sata. Na početku vijesti u znaku kojih protiče dan. Čelnici bezbjednosnog sektora i višeg suda biće saslušani pred poslanicima u narednih 15 dana zbog bjegstva Miloša Medenice. Službena putovanja kočnica da se saslušanje desi ranije. Usvojene izmjene i dopune zakona o legalizaciji bespravnih objekata, rok za predaju upisa nelegalnog objekta u list nepokretnosti produžava se za još 6 mjeseci. Protest građana Sarajeva traže odgovornost zbog nesreće u kojoj je poginuo 23-godišnji mladić, a povrijeđene 4 osobe. Vozač tramvaja uhapšen. Sjedinjene države i Evropa treba da obnove povjerenje i odgovore izazovima sa kojima se suočava svijet, poruka je sa Minhenske bezbjednosne konferencije koja je okupila 50 šefova država i diplomatije. U 24 sata izdvajamo. Svjetski je dan radija. 1944. godine u tek oslobođenom Cetinju oglasilo se radio Cetinje vijestima i izvještajima sa ratišta. Prvi put radio Cetinje je prenosio informacije sa bojišta, sa frontova. Radi uvijek prvi može da javi, radi uvijek prvi tu na licu mjesta. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, ministar pravde Bojan Božović, direktor uprave policije Lazar Šćepanović, direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Ivica Janović i predstavnik Višeg suda biće saslušani na objedinjenoj sjednici matičnih odbora Skupštine radi utvrđivanja okolnosti prilikom bjegstva Miloša Medenice. Sjednica će biti održana u narednih 15 dana. Kontrolno saslušanje čelnih ljudi bezbjednosnog sektora jednoglasno je podržao Odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu, nakon što je to 5. februara učinio i Odbor za bezbjednost i odbranu. Saslušanje su inicirali poslanici opozicije. Kada su inicirali saslušanje čelnika bezbjednosnog sektora na matičnim odborima Skupštine zbog bjegstva prvostepeno osuđenog Miloša Medenice, poslanici opozicije nisu, kažu, ni slutili da će doći do neobičnog razvoja situacije. Sad mislim da je situacija značajno gora nego što je bilo u onom trenutku kad smo mi u stvari došli na ideju da se realizuje ovo kontrolno saslušanje, jer je crnogorska javnost imala priliku da sinoć gleda uključenje odbjeglog čovjeka, odbjeglog od pravde, osuđenog na 10 godina zatvora, šefa organizovane kriminalne grupe, dakle lice koje je formiralo organizovanu kriminalnu grupu, kako se uživo uključuje u emisiju u kojoj sjedi ministar unutrašnjih poslova. Da je riječ, gospodine Mikiću, o normalnoj državi, nakon svega čemu smo svjedočili sinoć u emisiji Načisto, pala bi i vlada Crne Gore, jer je danas potpuno jasno da odgovornost pripada i vladi na čelu sa premijerom koji ne smjenjuje svoje ministre nakon svih propusta, nakon svih grešaka koje prave. Uključenje Miloša Medenice uživo u emisiji Načisto koje se desilo sinoć, konačna je potvrda da njegovi snimci nisu proizvod vještačke inteligencije, da Miloš Medenica sa snimka nije bot, već stvarni Miloš Medenica. Bojović smatra da je zabrinjavajuće i saslušanje voditelja nakon emisije. Ovo što se sinoć desilo je prvorazredni skandal i ne znam da li je bilo gdje zabilježen, da novinara i voditelja jedne emisije odmah nakon njenog završetka sačekuju trojica policijskih inspektora uručujući im poziv na saslušanje. Samo zbog toga što policija nije sposobna da locira bjegunca Miloša Medenicu, koji se sinoć uživo uključio u televizijsku emisiju. Moramo ovdje da uočimo i da konstatujemo da se javni servis, kao servis svih građana ove države, ovoj temi praktično da nije ni posvetio. Predstavnici vladajućih partija imali su malo drugačiju sliku sinoćnih dešavanja. Možda su ovo posljedice i pokušaja udara države na te moćne grupacije.
pa oni sad pokazuju da su jači od države i da na taj način pokušavaju da taj udar amortizuju, jer ćemo se mi baviti sada ko treba da bude ovo, ko treba da bude ono, a da se ne bavimo suštinom zašto se nalazimo u situaciju kako se nalazimo i šta treba kao odgovorno društvo da preduzmemo. Saglasni su da bi saslušanje trebalo da se održi, ali ne i oko toga koga treba saslušati. Kada sam rekao da se širi spektar saslušanja na 2 odbora i pozivaju sve institucije koje su bile uključene u ovom predmetu, rekao da bi bilo neophodno da se ovaj odbor onda upozna i sa odlukama Ustavnog suda u ovom predmetu, jer su također i oni donosili ovdje odluke. Ne treba Skupština Crne Gore niti preuzima funkciju tužilaštva, niti da preispituje odluke Ustavnog suda, niti mi imamo ovlašćenje, niti smijemo da preispitujemo odluke Ustavnog suda. Možemo da ih komentarišemo, ali da ih komentarišemo u svijetlu ovih činjenica i mi ovdje, a ne da pozivamo sudije Ustavnog suda ovdje i da ih ispitujemo kao na optuženičkoj klupi. Kad predstavnicima crnogorskog pravosuđa ne smeta da se u najžešćim terminima, u najgledanijim emisijama javno prepucavaju sa predstavnicima bezbjednosnog sektora, ako to nije udar na nezavisnost, ako to nije udar na samostalnost pravosuđa, onda ne znam šta je. Ako im nije problem da mi imamo emisiju pa da nas se kao u ringu nalaze direktor uprave policije i predsjednik Višeg suda u Podgorici, onda sigurno ne bi trebalo da bude problem da se ti ljudi pojaviju ovdje. Dogovoreno je da se od Ustavnog suda zahtjeva da dostave odluke o predmetu koji se vodio protiv Miloša Medenice, a koji se odnose na produženje pritvora. Predlog za objedinjeno kontrolno saslušanje jednoglasno je podržan, ali je problem nastao oko datuma održavanja zbog najavljenog odsustva predsjednika Odbora za bezbjednost Miodraga Lakovića, a nakon toga i službenih putovanja ministra unutrašnjih poslova i direktora uprave policije. Zaključeno je da je, s obzirom da su imali vremena da gostuju u emisijama, saslušanje potrebno održati u roku od najduže 15 dana. Iz Podgorice za ETV, Marina Ilić. Novinar i autor emisije Načisto na televiziji Vijesti Petar Komnenić dao je u svojstvu građanina izjavu u upravi policije povodom objavljenog video razgovora sa navodno odbjeglim Milošem Medenicom, za kojim se traga od kako mu je izrečena prvostepena presuda od 10 godina i 2 mjeseca zatvora zbog krivičnog dijela stvaranje kriminalne organizacije. Video razgovor sa navodnim Medenicom napravljen je u pauzi emisije, a snimak je Komnenić pokazao na samom kraju, kada su iz studija izašli gosti, od kojih je jedan bio ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, koji nije bio saglasan da se video emituje javno. Komnenića su nakon emisije sačekala 3 policijska inspektora i pozvala ga da da izjavu. Sve sam pojasnio u samoj emisiji, da sam preko portala Istina dobio informaciju da mi se nudi uključenje uživo, ne znam strane koga, da li je virtualni lik ili stvarna osoba, da sam kasnije ustanovio da mi je preko aplikacije Signal stigao zahtjev za prihvatanje. Sve ostalo sam uradio pred ministrom unutrašnjih poslova, bivšim ministrom unutrašnjih poslova i članom Odbora za bezbjednost. Samo sam ponovio ono što sam radio u emisiji, ostalo znam. Smatram da bi taj snimak pomogao da se utvrdi da li se radi o botu ili o stvarnoj osobi. Omogućili bi potencijalno vještačenje. Mislim da bi to išlo u korist istrazi. Ovako nismo imali tu priliku iz razloga koje ne moram da objašnjavam. Ministar je, ja razumijem i njegov stav, zaprijetio napuštanju studija. Ja sam to izveo na ovaj jedini mogući način. O odgovornosti, odnosno neodgovornosti institucija, o posljedicama po građane, kao i po evropski put Crne Gore, u 24 sata razgovaramo sa Marijom Vesković, savjetnicom predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića. Dobro večer i hvala vam što ste gošća 24 sata. Dobro večer, hvala puno na pozivu. Pa evo da krenemo od toga da je činjenica da se Crna Gora nakon bjegstva Miloša Medenice i bivše specijalne tužiteljke Lidije Mitrović još jednom suočava sa pitanjem funkcionisanja bezbjednosnog aparata. Na to je upozorio i predsjednik Jakov Milatović. Čuli smo i poruke poslanika koji traže saslušanje čelnih ljudi bezbjednosnog sektora. Ko je u ovoj situaciji odgovoran i kako riješiti ovaj problem?
Pa vidite, mi bismo sada mogli veoma lako i da uđemo u neku i pravničku debatu oko toga gdje je zapravo nastao propust. Međutim, pojavljuju se dva problema u javnom prostoru od trenutka kada se sve ovo izdešavalo. Jedan jeste problem koji se tiče primjene zakona. Dakle, imamo različite informacije koje dolaze od predstavnika vlasti o tome da je zakon ili nije dobar, ili nije dovoljno unaprijeđen, ili je njegova primjena otežana u praksi. Tu se postavlja pitanje da li taj zakon, takav kakav je, da li se mogao unaprijediti za cijelo ovo vrijeme i zbog čega nije. U suprotnom, dolazimo do zaključka da je s jedne strane, na primjer, 25 zakona moglo da se usvoji u Skupštini za pola sata, a nije jedan ključni zakon koji se tiče sigurnosti svih građana u ovoj državi mogao da se unaprijedi za cijelo ovo vrijeme. Sa druge strane, imamo jedan drugi problem, a to su kontradiktorne informacije koje dolaze od predstavnika vlasti, odnosno glavnih aktera u cijeloj ovoj priči. Očigledno je da imamo sukob između dvije grane vlasti, odnosno njihova nesaglasnost oko onoga gdje je problem nastao. Dakle, imamo sukob između predstavnika sudske vlasti i između predstavnika izvršne vlasti. Ali šta je ključ, ja bih rekla, u svemu ovome? Ne u tome da mi razgovaramo gdje je tačno nastao problem, koja norma je trebalo da se primijeni, već da sagledamo da sve ovo zapravo dovodi do velike uznemirenosti građana. I mislim da je ono oko čega svi možemo da se saglasimo, bez obzira na to, na naše različite poglede, na to kakva Crna Gora treba da bude kao društvo, ono što je sigurno jeste da oko jednog pitanja treba da budemo jedinstveni, a to je pitanje borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. U suprotnom imamo ono što se trenutno dešava na sceni, a to je da se građani izlažu neozbiljnom prepucavanju između predstavnika vlasti o tome ko je zaista odgovoran, a neko jest. I ta odgovornost se mora utvrditi. Sad mi smo vidjeli kako je protekla nedavna sjednica Skupštine, zakazana na zahtjev predsjednika države, na kojoj poslanici ponovo nisu izabrali sudiju Ustavnog suda. Kako i u kojoj mjeri neizbor sudija Ustavnog suda utiče na kompletan pravosudni sistem, ali i cjelokupno društvo, i da li pokazuju političari u tom smislu ponovo neodgovornost? Mi smo svi kao država odlučili da Crna Gora treba da uđe u Europsku uniju. I ne samo predstavnici vlasti, već i veliki procenat građana. I ako želimo da uđemo u Europsku uniju, nije dovoljno samo da donesemo jedan set zakona, strategije odgovarajućih odluka, odnosno nije dovoljno samo da uspostavimo zakonodavni okvir. Ako s jedne strane vi radite, na primjer, na unapređenju zakona o Ustavnom sudu, a nemate funkcionalan i djelotvoran Ustavni sud na koji će se primjenjivati taj zakon, onda zaista vjerujem da smo u problemu. Dakle, ispunjavanje određenih mjerila koje se tiču donošenja zakona nije sve ono što je potrebno da bi Crna Gora bila kredibilna članica Europske unije. Kada uđemo u tu Europsku uniju, da bismo bili ravnopravni sa drugim zemljama, neki minimum koji moramo da pokažemo jeste činjenica da imamo institucije koje su dovoljno sposobne da funkcionišu u svim situacijama. Od trenutka kada su počele da se upražnjava mjesta u Ustavnom sudu, ni u jednom trenutku nismo uspjeli da kompletiramo taj Ustavni sud. Dakle, Ustav je propisao da Ustavni sud treba da sadrži, odnosno treba da ima 7 sudija. 5 sudija predloženih od strane Skupštine, 2 sudija predloženih od strane predsjednika. 5 sudija koje su predložene od strane Skupštine su usvojeni i te osobe su sada sudije Ustavnog suda. Tako da je na predsjedniku države sada odgovornost i on je jedini koji može da doprinese popunjavanju tog Ustavnog suda. U tom smislu ja vjerujem u to da predsjednik zapravo radi odličan posao kada je u pitanju predlaganje kandidata. Dakle, nije dovoljno popunimo Ustavni sud, ti kandidati moraju biti zaista najbolji od najboljih. I u tom smislu vjerujem da ne samo da budu najbolji od najboljih, već prosto da zadržimo nivo interesovanja koji je potreban da vrhunski ljudi uđu u taj Ustavni sud. To pokazuju svi konkursi koji su do sada raspisani kod institucije predsjednika, pogotovo posljednji na kojem je većina prijavljenih zapravo su sudije viših instanci. Konkretno predlog koji je sada upućen Skupštini, tiče se predlaga Krstonijevića. To je predlog koji je upućen početkom decembra ove godine. Za svo to vrijeme poslanici su imali dovoljno vremena da sagledaju cjelokupnu situaciju. Mi smo u tom pogledu izašli iz okvira onoga što predstavljaju naše obaveze. Pozvali smo veliki broj partija na konsultacije, to jest te konsultacije su bile otvorenog tipa i mogli su svi da se pridruže. Pozvali smo ih da se upoznaju sa biografijom kandidata, da se upoznaju sa samim kandidatom, iako to nigdje nije propisano kao procedura. Za svo to vrijeme nismo dobili bilo kakav odgovor od poslanika i ne samo to.
nismo dobili bilo kakvu ocjenu ili kritiku na račun rada ili profesionalnog integriteta ili autoriteta predloženog kandidata sudije Predraga Krstanijevića. A s druge strane imamo ili ćutanje ili nedovoljan broj glasova. Mi vjerujemo u to da ne samo da je donošenje zakona u Skupštini pokazatelj naše spremnosti za članstvo u Europskoj uniji, već izglasavanje sudija, odnosno onih kandidata za kojih nemate bilo kakvu zamjerku. Makar ne naglas izgovoreno. Ja ću podsjetiti na poruku koja je stigla iz kabineta predsjednika kada je propuštena upravo ta još jedna prilika da se izabere sudija Ustavnog suda. Poruka je glasila da zbog neodgovornosti parlamentarne većine Ustavni sud postaje crvena zastavica na evropskom putu Crne Gore. Kakve su posljedice u kontekstu evropskih integracija, budući da je i poruka Evropske komisije da bez reformi u pravosuđu nema ni evropskog puta? Tako je. Parlamentarna većina je prosto činjenica je da ona nosi odgovornost svih ovih reformi koji se sada sprovede. Isto kada mogu i preuzimati zasluge, isto tako moraju preuzimati odgovornost. Pred nama predstoji put donošenja velikog broja zakona u narednom periodu, odnosno do kraja ove godine, a veliki broj zakona za njih je rok jun 2026. godine. Nije dovoljno da vi samo imate instituciju u kojoj ćete donositi sve te zakone. Neophodno je da imate i drugu instituciju, a to je Ustavni sud, koji će kontrolisati te zakone. Neophodno je da osposobite tu instituciju da bi ona uopšte mogla da kontroliše sve ove zakone koji se donose u Skupštini. Dakle, kao što rekoh, samo donošenje zakona i svih odluka i strategija i strateških dokumenta nije dovoljno. Potrebno je da imamo ljude u institucijama koji će kontrolisati sve te akte koje donosimo, a koje su zarad jednog zajedničkog cilja, a to je ulazak Crne Gore u Europsku uniju. I evo, ne mogu zaključiti razgovor da ne pomenemo neradnu nedjelju. Svakako je izazvala reakcije i građana i političara, ali i predsjednika Crne Gore. Predsjednik je tražio da se Ustavom reguliše pitanje neradne nedjelje. Sa druge strane imamo i Uniju poslodavaca Crne Gore koja kaže da takvi zahtjevi mogu biti opasni. Evidentno je da ne postoji saglasje oko toga kako regulisati neradnu nedjelju, a istovremeno i zaštititi prava radnika. Tako je. Čuo se i veliki broj komentara pozitivnih i negativnih. Ono što je ključno jeste način na koji sagledavamo cijelu ovu situaciju. Dakle, predsjednik je predložio jedno rješenje koje zapravo ide u korist svima. A to je način da se pravo na neradnu nedjelju unese u Ustav kao opšte pravilo, tako da ono važi za sve. Ali s druge strane, predsjednik nije predložio zabranu rada ili nemogućnost ostvarenja slobode preduzetništva u onom punom obimu. On je predložio da to postoji kao opšte pravilo, ali s druge strane i predložio da Ustav propiše mogućnost izuzetka ili za određene djelatnosti od javnog interesa ili za određene vremenske periode kada bi se radna nedjelja zapravo mogla i realizovati. Dakle, on je ostavio prostor da bilo koji budući akt koji dođe pred Skupštinu, a kasnije pred Ustavni sud, ne bude doveden u pitanje. Da se pravo na neradnu nedjelju obezbijedi svima, ali da se propiše izuzetak koji će zapravo biti rezultat dijaloga između socijalnih partnera. Ja vjerujem u to da je u Crnoj Gori ono što mi svi želimo jeste mogućnost da imamo pravo na neradnu nedjelju. A s druge strane i činjenica da budemo svjesni toga da Crna Gora zapravo i živi od turizma. I svjesni činjenica da moramo propisati određene izuzetke. I ono što je predsjednik predložio upravo to omogućava. Pravo na neradnu nedjelju i s druge strane pravo da socijalni partneri, među kojima je upravo Unija poslodavaca i sindikati, pronađu određene izuzetke koji će biti u skladu sa onim što je cilj, a to jeste ostvarenje i prava radnika, a s druge strane obezbeđivanje finansiranja od turizma. Gospođo Vesković, hvala vam na odvojenom vremenu i na pojašnjenjima koji ste ovim putem dali našim gledalcima. Hvala puno vam. Anketni odbor saslušat će bivšeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Odlučeno je jednoglasno na sjednici tog skupštinskog tijela. Saslušanje je predložio poslanik demokrata Momčilo Leković. Anketni odbor bavi se napadima na novinare i djelovanjem takozvanih crnih trojki. Šef poslaničkog kluba DPS-a i predsjednik anketnog odbora Andrija Nikolić kaže da će datum Đukanovićevog saslušanja biti naknadno određen.
Glavni i odgovorni urednik Antene M Darko Šuković dao je u specijalnom državnom tužilaštvu izjavu u predmetu protiv biznismena Aleksandra Mijajlovića, kojeg terete za organizovanje kriminalne grupe i navodni nezakoniti uticaj na uređivačku politiku više crnogorskih medija. Šuković je kazao da je gotovo 2 sata razgovarao sa tužiteljkom Ivanom Petrušić-Vukašević i tužiocem Miroslavom Turkovićem. Pored Šukovića u predmetu protiv Aleksandra Mijajlovića ranije su saslušani izvršna direktorica portala Analitika Tinka Đuranović, glavni i odgovorni urednik televizije E Draško Đuranović i glavna urednica portala Standard Jasmina Muminović. Oktobra prošle godine urednici 6 medija koje je targetiralo specijalno državno tužilaštvo sastali su se u prostorijama delegacije Evropske unije u Podgorici sa ambasadorom Johanom Sattlerom. Iako nije komentarisao postupak koji je u toku, ambasador Sattler je naglasio da su napadi i prijetnje upućene predstavnicima medija neprihvatljivi i savjetnica za ljudska prava u kancelariji rezidentnog koordinatora Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori, Anje Tlanting, poručila je da intenzivno prate slučaj targetiranja medija i stanje slobode medija u Crnoj Gori. Razgovor je bio, rekao bih, vrlo korektan. Moj utisak da smo razjasnili sve ono što bi, ajde da kažem, moglo da bude sporno, iako ja mislim da ničega spornoga zapravo nije bilo, ali rekao bih da je u jednom, ponoviću, korektnom razgovoru, iako je nešto bilo nedojašnjeno do kraja, sad razjašnjeno. Ono što mi je jako bitno to je da su oboje tužilaca me, pa reći ću, uvjerili, jer želim da im vjerujem, da ni njih dvoje, ni treći tužilac koji vodi ovaj slučaj nijesu izvor informacija za prljavi tekst koji se pojavio na ovu temu svojevremeno u vijestima i meni je to u cijeloj ovoj priči jako, jako važno. Biznismen Veselin Barović, koji je sinoć priveden, danas je nakon saslušanja u osnovnom tužilaštvu u Podgorici pušten da se brani sa slobode. Osim što je prema policijskom saopštenju osumnjičen da nije platio porez na kapitalnu dobit prilikom kupoprodajne transakcije, policija je tokom sinoćnjeg pretresa zaplijenila 2 pištolja i municiju za koje su sumnjali da ih Barović ilegalno posjeduje. Prijava za nedozvoljeno držanje i nošenje oružja i eksplozivnih materija bila je navodno anonimna. Kako je danas za televiziju E saopštio Barovićev branilac, advokat Slobodan Smolović, ispostavilo se da su oružje u ilegalnom posjedu, dok je dio municije zaostao od ranije vraćenog oružja. Prema informacijama televizije E, još prije 15 godina, tokom jednog policijskog pretresa, evidentirana su 2 pištolja i municija u ilegalnom posjedu Veselina Barovića. O tome postoji i službena zabilješka u upravi policije. Zakon o ilegalizaciji bespravno podignutih objekata morao je biti izglasan danas i poslanici parlamentarne većine su uglavnom odćutali mnoge primjedbe opozicije. Sjednicu je obilježila i poruka ministra urbanizma Slavena Radunovića, koji je javnosti objelodanio kako su jedna od najvećih prepreka legalizaciji komšijski odnosi. Podatak da je, kao i Budimir Aleksić, kršio zakon o konfliktu interesa kada je kao član vlade glasao da vladi zakupi prostorije Srpske kuće, Radunović je komentarisao naporima da spriječi jastreba da upadne među vrapce. Molba je prema svim diskutantima da racionalizuju koliko god mogu diskusije po dogovoru, naravno, jer se ovaj zakon mora objaviti danas u službenom listu. Tako je krenula diskusija o zakonu koji je morao biti brzo izglasan. Legalizacija bespravnih objekata u buduće biće olakšana jer je do sada moralo biti ispunjeno više uslova. Prije svega, međuljudski odnosi komšija. Uz saglasnost komšije, a s obzirom kakvi su kod nas odnosi među komšijama, vrlo često i u okviru porodice, to je jedna nepremostiva prepreka za mnoge ljude da mogu da legalizuju svoje objekte. No, politička kampanja nije bila prepreka za obećanja o laganoj legalizaciji. Poslanik DPS-a Nikola Milović podsjetio je na neka od obećanja o besplatnoj legalizaciji iz kampanje za podgoričke izbore. Život piše romane,
vi ste prešli sa jedne strane na drugu stranu, postali ste parlamentarna većina i postali ste upravo ministar za oblast o kojoj ste tada govorili. Vi pričate meni koji sam krenuo ovo da rešavam kako ste vi uz građane, a ja sam navodno protiv građana. Prvo, nikad to nije tačno. Nikad Slaven Radunović nije nikome obećao besplatno. To je laž koju stalno provlačite. Ministar Radunović je pojasnio na koga se odnosila obećana besplatna legalizacija. Pokušao i da objasni nalaz Agencije za sprečavanje korupcije, koji njega i potpredsjednika vlade Budimira Aleksića vidi u konfliktu interesa zbog vlasništva u Srpskoj kući, koju pomaže vlada, čiji su istaknuti članovi upravo funkcioneri Nove srpske demokratije. Radunović je kazao da oni ne bi kršili zakon, da nije jastreba. Specifična je stvar u pitanju je samo očuvanje imovine, da ne bi neki jastreb uspio da uleti među vrapce i da otme tu imovinu, ni zbog čega drugoga, i prema tome ja ne osjećam apsolutno nikakvu odgovornost zbog toga, a inače ako mislite da je to neophodno, meni nije nikakav problem da pronađemo drugog Srbina koji će prihvatiti na sebe tih 3, ne znam koliko posto koje meni pripadi. U Crnoj Gori smo došli do toga, kad neko krši zakon, on spominje svoju nacionalnu pripadnost. I onda kaže, kršim zakon, ali ja sam to i to i vi imate nešto protiv toga. Jer ja ne znam zbog čega imate potrebu da mi objašnjavate što ste nacionalno ako ste kršili zakon. O kome god se radi. Da diskusije opozicije ne bi bile jedine i radi političkog balansa, za riječ se javila potpredsjednica Skupštine iz reda demokrata Zdenka Popović. Morala sam da se prijavim za diskusiju da ne bi bilo da su se samo predstavnici opozicije javljali i da komentarisali određena zakonska rješenja, iako većina njih apsolutno nije bila u temi. Apsolutno, vrti se jedna ista politička, populistička priča, evo već godinu dana. I samo da poručim, na konto onoga što je rekao kolega Mugoša, o bivšim i sadašnjim. Bivši su nam obećavali super budućnost, najbolju moguću budućnost i ljepši život. Ovi sadašnji popravljaju tu prošlost. Bi volio da vi meni i građanima Crne Gore kažete koji su to razvojni projekti koje su pripremile i realizovale vlade nakon 2020. godine. Ja ću vam odgovoriti kad bude na dnevnom redu neka ekonomska tema. O toj temi drugi put, a ovo je glasanje završeno ulaskom Andrije Mandića u salu, nakon čega je Skupština završila radnu sedmicu. Za televiziju iz Podgorice, Vladan Šturanović. Stalni izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Marijan Šarec istakao je da Crna Gora ulazi u izuzetno zahtjevnu godinu na putu ka Evropskoj uniji uz poruku da je vrijeme ograničeno, a posao obiman. On je u prvom draftu izvještaja Evropskog parlamenta o Crnoj Gori kazao da je upućen poziv svim akterima da pokažu mudrost i odgovornost kako manji sporovi ne bi zasjenili ili čak skrenuli šire strateške ciljeve. Riječ je o nacrtu izvještaja o Crnoj Gori na osnovu izvještaja Evropske komisije za 2025. godinu. Dokument je pripremljen u skladu sa ograničenjima u pogledu dužine, a slijedi i dalja rasprava i amandmani poslanika Evropskog parlamenta. Predstavljanje nacrta izvještaja zakazano je za kraj februara u Odboru za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Izbor sudija Ustavnog suda ključna je obaveza na putu ka Evropskoj uniji. To su danas tokom razgovora na marginama Minhenske bezbjednosne konferencije ocijenili predsjednik Crne Gore i predsjednik Evropskog savjeta Antonio Košta. Ocijenjeno je da završna faza pregovora zahtjeva političku stabilnost, snažne institucije i jasan napredak u oblasti vladavine prava. U saopštenju iz kabineta predsjednika poručeno je da Crna Gora ulazi u odlučujući period evropskih integracija uz ocjenu da je cilj članstvo do 2028. realan i dostižan, ali isključivo uz disciplinu, kontinuitet reformi i mjerljive rezultate. Da je u Crnoj Gori u ovom trenutku izbor sudija Ustavnog suda najvažnija plava zastavica. A upravo ovaj neizbor koji već toliko dugo traje nepotrebno se pretvara u jednu veliku crvenu zastavicu.
i upravo i o tome smo razgovarali i ovo je upravo i ta poruka kao rezultat tog sastanka. Čekaju nas brojni sastanci u okviru konferencije, sastanak sa visokom predstavnicom za spoljne poslove Europske unije, gospođu Kaju Kalas, premijerom Holandije. Već sam se kratko sreo i sa austrijskim kancelarom, sa ministrom vanjskih poslova Njemačke. Snažna podrška zaista crnogorskom članstvu u EU, našim naporima da upravo ostvarimo onaj ambiciozan, ali čini mi se i dalje realan cilj, a to je 28. zemlja članica 2028. godine. Stari svjetski poredak više ne postoji. Sjedinjene države i Evropa treba da obnove odnose i povjerenje kako bi snažnije odgovorile na nove izazove sa kojima se svijet suočava. To je poručio njemački kancelar Friedrich Merz na godišnjoj bezbjednosnoj konferenciji u Minhenu. Ukazuje na prijetnje koje dolaze od istočnih zemalja, aludirajući na ruski rat protiv Ukrajine i Kinu koja, kako kaže, eksploatiše zavisnost drugih. Godišnja bezbjednosna konferencija koja se održava u Minhenu okupila je preko 50 lidera. Visoko na dnevnom redu su rat u Ukrajini, pregovori o nuklearnom naoružanju Irana, ali i ostali globalni bezbjednosni problemi. Minhen, grad u kojem se godinama u februaru slavilo transatlantsko savezništvo, otkriva pukotine između Evrope i Amerike. Prvi put to se desilo prošle, a jasne su i ove godine na godišnjoj bezbjednosnoj konferenciji. Ono čega se bojim za Evropu nije Rusija, nije Kina, niti strani akter. Ono čega se bojim dolazi iznutra da će izdati fundamentalne vrijednosti koje je dijelila sa Sjedinjenim državama. Sloboda govora je ugrožena u Britaniji i Evropi. Trump vjeruje da Evropljani moraju igrati veću ulogu na evropskom kontinentu. Godinu nakon oštrih tonova, kruna savezništva, zapadnih partnera, uprkos tvrdnjama generalnog sekretara NATO alijanse da su veze i dalje čvrste i važne kao nekad, nije garant čvrstog savezništva. Decenijama su Sjedinjene države žalile da Evropa ne troši dovoljno na odbranu. To se promijenilo samitom u Hagu. Postojalo je jasno usaglašavanje vizije i jedinstva da Evropa zaista preuzme odgovornost. Evropa preuzima veću lidersku ulogu unutar NATO-a. Evropa također više brine o sopstvenoj odbrani. Savez je možda jačao kroz povećanje za odbrambenu potrošnju, ali duboku pukotinu u svemu otkrila je Trumpova ambicija da poluautonomnu teritoriju Kraljevine Danske, Grenland, prisjedini Sjedinjenim državama. Savezništvo je nužno, kazao je na otvaranju Minhenske bezbjednosne konferencije njemački kancelar Friedrich Merz. I to, kako kaže, ne samo zbog prijetnji koje dolaze od Rusije. Kina polaže pravo na globalno liderstvo. Temelje za to postavljala je tokom mnogo godina strateškim strpljenjem. U doglednoj budućnosti Peking bi mogao vojno da bude ravnopravan Sjedinjenim državama. Kina sistematski koristi zavisnosti drugih i međunarodni poredak tumači u skladu sa sopstvenim interesima. Ako je nakon pada Berlinskog zida postojao unipolarni trenutak u istoriji, on je odavno prošao. Pravo Sjedinjenih država na vodeću ulogu se dovodi u pitanje, možda je već i protraćeno. U eri rivalstva velikih sila čak ni Sjedinjene države neće biti dovoljno moćne da djeluju same. Dragi prijatelji, biti dio NATO-a nije samo konkurentska prednost Evrope, to je i konkurentska prednost Sjedinjenih država. Zato obnovimo transatlantsko povjerenje. Mi, Evropljani, to već činimo. Prema ocjeni analitičara, pukotina nije pošteđen ni svijet. Ratovi u Ukrajini, Gazi, uspon ovih sila, nekontrolisano nuklearno naoružanje pokazale su anomalije poretka koji, uprkos postojanju međunarodnih pravila i instrumenata, prašta neoprostive greške. O tome su između ostalog razgovarali lideri i stručnjaci iz cijelog svijeta u Minhenu. I svi su saglasni u jednom. Međunarodni poredak zasnovan na pravilima koliko god da je bio nesavršen, čak i u svojim najboljim danima, više ne postoji. Stari svijet je nestao, iskreno. Svijet u kojem sam odrastao, živimo u novoj eri geopolitike, što će zahtijevati da svi ponovo razmotrimo kako to izgleda i kakva će biti naša uloga.
Organizatori Minhenske bezbjednosne konferencije saopštili su da je ovogodišnji skup najveći do sada, sa više od 1000 delegata i oko 50 šefova država i diplomatije. Konferencija se održava u trenutku velikih globalnih tenzija uz mogućnost američkih udara na Iran, skoro 4. godišnjicu rata u Ukrajini i rastuću zabrinutost za budućnost NATO-a. Za ETV, Valentina Ćosović. Veliki požar izbio je rano jutros u hostelu za radnike u mađarskom Budakeziju zapadno od Budimpešte. Poginule su 3 osobe, više od 20 je povrijeđeno. Krovna konstrukcija je gotovo uništena, a zgradu je više puta zahvatao plamen i nakon što su vatrogasci počeli da gase požar. Uzrok požara treba da se utvrdi. Sumnja se da je u hostelu eksplodirala plinska boca. Na licu mjesta ih je bilo minimum 5. Vatrogasci su brzo stigli na lice mjesta. Bilo je angažovano više od 50 profesionalnih vatrogasaca i dobrovoljaca. Približno 200 kvadratnih metara gornjeg dijela dvospratne zgrade bilo je u plamenu. Odmah smo počeli da gasimo vatru i pokušali da spriječimo da se požar proširi. Evakuisali smo 27 ljudi iz zapaljenog dijela zgrade. Prema preliminarnim podacima, 15 ljudi je lakše povrijeđeno. 3 je sa težim povredama, a 4 osobe su životno ugrožene. Preliminarna istraga pokazala je da je uzrok požara nepravilan dovod gasa u zgradu. Nekoliko stotina građana okupilo se u Sarajevu u blizini tramvajske stanice dan nakon nesreće u kojoj je poginuo 23-godišnji mladić kada je tramvaj koji je iskočio iz šina udario u njega. 4 osobe su povrijeđene. Na tom mjestu građani su blokirali glavnu saobraćajnicu. Uhapšen je 48-godišnji vozač tramvaja inicijala AK zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo protiv sigurnosti javnog saobraćaja. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo su na konferenciji za novinare rekli da je do nesreće došlo kada je tramvaj iskočio iz šina prilikom skretanja lijevo, nakon čega je došlo do udara o putničko vozilo, metalni stub i zaštitnu ogradu na tramvajskoj stanici. Navedeno je i da je 23-godišnji mladić koji je poginuo stajao na tramvajskoj stanici u momentu nesreće, te da je njegova smrt konstatovana na licu mjesta. Sinoć je slobode lišen vozač tramvaja, 48-godišnji muškarac inicijala AK i on je u službenim prostorijama Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo. Pod nadzorom tužilaca kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, policijski službenici Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo nastavljaju intenzivan rad. Dakle, naši timovi istražitelja iz sektora kriminalističke policije i sektora uniformisane policije nastavljaju intenzivan rad na rasvjetljavanju svih okolnosti pod kojima se ova nesreća dogodila. Jedna osoba poginula je u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na putu od Nikšića ka Vilusima. Nesreća se dogodila u mjestu Podbožur kada su se sudarila 2 auta. Na licu mjesta bili su pripadnici policije, ekipa hitne pomoći i vatrogasno-spasilačke jedinice Nikšić. Završena je 5-dnevna potraga za ženom koja je, kako se sumnja, sletjela autom u Moraču kod mjesta Luča. Njeno tijelo spasioci su izvukli u reonu Vukovačkog mosta u Zeti. Ona je iz za sada neutvrđenih razloga izgubila kontrolu nad autom koje je završilo u nabujaloj rijeci. Pripadnici Gorske službe spašavanja izvukli su iz mora kod plaže Mogren u Budvi tijelo 34-godišnje osobe čiji su inicijali MP. Riječ je o nepristupačnom terenu zbog čega su na poziv budvanske policije bili angažovani pripadnici Gorske službe spasa. U akciji su učestvovali i pripadnici Uprave pomorske sigurnosti Crne Gore. Nestao je 13-godišnji dječak iz Nikšića čiji su inicijali EI. Njegova porodica tvrdi da je nestao u utorak. Dječakov otac ispričao je portalu radio-televizije Nikšić da 13-godišnjak nije bio kući već u domu Ljubović, odakle mu se, kako tvrdi, gubi svaki trag. Nestanak djeteta prijavljen je policiji. Porodica dječaka moli građane da ukoliko imaju bilo kakvu informaciju o njemu, to jave policiji. Porodica je ostavila i svoj kontakt koji vidite na ekranu.
Protest ispred Skupštine, ovog puta zbog zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti po kojem je vakcina uslov za upis djece u vrtiće. Okupljeni kažu da to zakonsko rješenje nije rješenje, već ucjena. Traže od poslanika da ga povuku. No struka upozorava da je novi zakon uveden isključivo zbog zaštite zdravlja najmlađih, koji su najosjetljiviji na razvoj teških oblika pojedinih zaraznih bolesti, kao i zbog smanjenja rizika od pojave epidemije. Djecu vam ne damo, poručuju roditelji nezadovoljni zakonskim rješenjem, po kojem djeca neće moći da idu u vrtiće ukoliko nisu vakcinisana. Kažu da ne žele da ih država zakonom uslovljava. Ne možete vi, gospodo, iz skupštinskih klupa da nama naređujete i određujete kada ćemo mi našoj djeci dati MMR vakcinu, to jest kada ćemo ih odvesti u dom zdravlja. Ne možete, zapamtite. Borit ćemo se do zadnjeg daha. Da se borimo protiv sramnog zakona o obaveznoj imunizaciji djece. To nije zakon, to je ucjena. Nije slučajnost da od 45 poslanika samo jedan poslanik koji je doktor ne glasa protiv istog. Samo da vam najavim da ćemo mi ovdje biti svake nedelje u 16 časova dokle god vi taj zakon ne osporite. No, statistika o vakcinisanoj djeci je porazna. Iz Ministarstva zdravlja upozoravaju da je Crna Gora među najgorim državama svijeta kada je riječ o broju djece koja je primila prvu dozu obavezne MMR vakcine. Da je zakonskim rješenjem upravo njihova zaštita na prvom mjestu, poručuju iz Instituta za javno zdravlje. I zaštitnik ljudskih prava i sloboda je jasan. Država ima pravo, ali i obavezu da zaštiti zdravlje najmlađih. Nismo imali ni zadržavanje onog stepena kakva je bila vakcinacija recimo te 2015. godine, nego imamo konstantan pad obuhvata djece, tako da smo danas praktično zadnji u Evropi, pa kažu i u svijetu po obuhvatu djece vakcinacijom. Iz udruženja roditelji zamjeraju to što je zakon o obaveznoj vakcinaciji usvojen preko noći. Napravili su zakon, onda su organizovali javnu raspravu za koju niko nije znao, pa sad kažu niko im nije poslao nikakve komentare, naravno jer niko nije znao. Onda je ministarstvo povuklo taj zakon, pa su onda preko svojih poslanika, odnosno poslanika iz određenih partija, iz aktuelne većine, odlučili da po hitnom postupku uvrste taj zakon pred sami kraj godine i praktično zadnjeg dana prošle godine da taj zakon i usvoje. I šta se dešava? Evo danas, odnosno ovih dana, se svi bavimo time na koji način će sve to da funkcioniše i ko će na kraju biti isključeni iz predškolskog obrazovanja i vaspitanja, odnosno koja će to djeca trpjeti posljedice ovakvih odluka, jer ovo je kazna za djecu. Podsjetimo, novim zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koji je usvojen krajem decembra, vakcinacije se uvodi kao uslov za upis u vrtiće, a istovremeno se pooštravaju kazne za roditelje, staratelje koji ne dozvole vakcinaciju djece, koja će se kretati u rasponu od 300 do 2000 eura. Za ETV Albina Osmanović. Gradovi na sjeveru Crne Gore tradicionalno bilježe najveće zagađenje vazduha. Na tu sliku utiče više faktora, kazao je gostujući u jutarnjem programu Budilnik na televiziji E Matija Đukanović iz Centra za klimatske promjene. Država mora ulagati više kada je u pitanju kvalitet vazduha, ali i energetska efikasnost. Potrebne su strategije koje se tiču i saobraćaja, upotrebe elektronskih vozila, rješavanje problema termoelektrane Pljevlja, ali i bolje edukacije svih građana o štetnosti lošeg vazduha na zdravlje. Kada pomislimo na zagađenje vazduha u Crnoj Gori, pretežno pomislimo odmah na Pljevlja i termoelektranu za koju će trebati jedan duži period da se ugasi, jer to nije nimalo jednostavno, već jedan od najkomplikovanijih procesa. Ali tu su također gradovi kao što su Podgorica, Nikšić i Bilo Polje koji dodatno utiču i doprinose toj statistici, a razlozi i faktori mogu biti razni. Jedan od glavnih faktora jeste korišćenje čvrstih goriva za grijanje. Također termoelektrana u Pljevljima koju sam već pomenuo proizvodi najveći broj sumpornih oksida u državi kao i azotnih oksida. Također tu moramo spomenuti i saobraćaj koji pogotovo u urbanim zonama doprinosi mnogo ovoj statistici, pogotovo stari vozni park jer se koriste starija vozila dizna i sve starija. Također geografski položaj nekada nije u našu korist, već gradovi u kotlinama i temperaturne inverzije dovode do zadržavanja zagađenog vazduha na tlu koji građani udišu.
Sezonski radnici u buduće bi trebalo da budu bolje pravno zaštićeni i to je predviđeno prijedlogom zakona o radu na stalnim sezonskim poslovima koji je utvrdila vlada. Predviđeno je da se uvede kategorija stalnog sezonskog radnika u sektorima turizma, ugostiteljstva, trgovine, građevinarstva i poljoprivrede. Iz vlade su objasnili da se prijedlogom zakona garantuje zaposlenje kod istog poslodavca u narednoj sezoni, kao i penzijsko i invalidsko osiguranje za period kada se ne radi. Cilj zakona je, kažu u vladi, kontinuitet radnog odnosa, bolja socijalna sigurnost kroz obaveze poslodavca. Suočavanje s prošlošću ključno je za razumijevanje važnosti rodne ravnopravnosti u crnogorskom društvu, poručuju iz nevladine organizacije Juventas. Nasljeđe ratova 90-ih, koje je region obilježilo traumama i zločinima, ostavilo je duboke posljedice i na položaj žena. Upravo zbog toga sa konferencije Rodna perspektiva u procesima tranzicione pravde pozivaju da se obrazovni sistem unaprijedi kako bi buduće generacije gradile društvo u kojem rod ne određuje društveni položaj niti izloženost nasilju. Uloga žena u crnogorskom društvu je marginalizovana, a promjena tog obrasca, poručuju iz Juventasa, zavisi prije svega od obrazovanja i mladih generacija. Tako da nevidljivost rodne perspektive i rodne ravnopravnosti u obrazovanju vodi ka jednoj potpuno, mislim, apsolutnom neznanju, pogrešnom zaključivanju određenim stvarima, još jačem utemeljenju nekih rodnih uloga i diskriminacije, nasilja i tekako otežava borbu za rodnu ravnopravnost i za povezanije društvo koje vodi civilni sektor. Ne vidim da ga vodi država, da vodi državna uprava to. I mislim da su posljedice svega toga katastrofalne. Cilj rodnih politika nije izjednačavanje ljudi, već osiguravanje jednakih prava i mogućnosti. Možemo biti jednaki, ne postoje dvije jednake osobe na ovom svijetu. Postoje jednaka prava koja treba da imamo, ali mi u suštini treba da budemo ravnopravni jer nosimo drugačija iskustva i naše perspektive doprinose da se bilo koja politika kreira na bolji način. Da bi društvo napredovalo, nužno je i suočavanje s prošlošću. Aktivistkinje upozoravaju da su ratovi u regionu ostavili ne samo političke, već i duboke rodne posljedice, od sistemskog nasilja nad ženama do dugotrajnih psiholoških trauma, koje su oblikovale i dalje oblikuju društvene odnose. Institucionalni sistem do dana današnjeg je ostao potpuno zatvoren. Zašto je to tako? Zbog toga što mi u tim sistemima, u tim politikama imamo ljude koji su odgovorni za prethodna dešavanja na ovom prostoru i kojima apsolutno ne odgovara da taj narativ koji se tiče suočavanja sa prošlošću i specifično rodne perspektive izađe na vidjelo. Zašto? Zato što su žene u ratu uvijek žrtve organizovane državne politike silovanja. Jer je to ratno oružje i propagande i država. Kada počnemo o tome da govorimo, otvara se Pandorina kutija. Ko su žrtve, ko su počinitelji? Aktivistkinje upozoravaju da se jačanje konzervativnih i desničarskih politika u svijetu reflektuje i na region, otvarajući pitanja reproduktivnih prava i položaja žena u društvu. Zbog toga, poručuju, nije dovoljno imati kvalitetne zakone. Potrebne su snažne i stabilne institucije koje će ih dosljedno sprovoditi. Ako vi nemate duboko utemeljeno u svom sistemu, ustav, zakon, ako nemate institucije koje će to da čuvaju kao vrijednost koja je važna i koja je dio zvaničnih politika, vi to ne možete održati, jer to će da se preokrene u prvoj sljedećoj krizi pa ćete opet morati iznova nešto da gradite. U borbi za jednaka prava i mogućnosti, predstavnici civilnog društva nadaju se da će Crna Gora ove godine dobiti novi zakon o rodnoj ravnopravnosti, koji bi unaprijedio postojeći okvir i uskladio ga sa savremenim evropskim standardima. Njegovo usvajanje trebalo bi da osigura snažniju zaštitu od diskriminacije, unaprijedi položaj žena i stvori uslove za društvo u kojem rodna ravnopravnost nije samo pravna norma, već svakodnevna praksa. Za ETV iz Podgorice, Aleksandar Matić.
Narodne nošnje, neraskidivi spoj kulturnog identiteta i istorijskog nasljeđa. U njihovim bojama, vezu i kroju prepoznaje se tradicija koja se čuva i prenosi generacijama. Upravo to bogatstvo iz svih krajeva Crne Gore prikazano je u Beranama na reviji pod nazivom Kad prošetah Crnom Gorom u organizaciji kulturno-umjetničkih društava Duga i Boka. Srebrni filigranski pojas Čemer, star više od 100 godina, zablistao je u Beranama. Na struku mladih djevojaka nije nosio samo ljepotu, već i živu tradiciju. A uz Čemer na pisti su se smjenjivali džamadani, jeleci, prsluci, suknje, kecelje i marame. Odjevni predmeti koji su se nekada nosili širom Crne Gore. Različiti krajevi, kulture i identiteti spojeni su u jedan defile. Došli smo na ideju da bi divno bilo prikazati šarolikost i bogatstvo narodnih kostima sa teritorije Crne Gore, jer zapravo Crna Gora predstavlja jedan primjer baš interkulturalnog prostora gdje se prožimaju raznorazne kulture koje su, da kažem, različite, a opet utiču jedna na drugu, u međusobnom su skladu i zapravo predstavljaju jednu savršenu sliku. Htjeli smo da usporedimo naš folklor kao prožimanje različitih kultura, identiteta, narodne nošnje, narodnih igara, pjesama u našoj multietničkoj i multinacionalnoj Crnoj Gori i da prikažemo da je zapravo, kao što sam rekao, Crna Gora jedan savršen prostor i primjer interkulturalizma. U kroju, materijalu i detaljima prikazanih nošnji mogli su se vidjeti tragovi starobalkanskog i slovenskog nasljeđa, mediteranski i orijentalni utjecaj. Svako odijelo govorilo je o životu ljudi, o podneblju i zanimanju, običajima, ali i o etničkoj i vjerskoj pripadnosti, statusu i vremenu u kojem je nošeno. Prvi put sam u nošnji od Malesije, ona teži 15 kg i ako često oblačim razne nošnje, ova mi je stvarno najljepša, zato što me vraća nekako u vrijeme kad su naši preci nosili ovakve nošnje i mnogo je lijep osjećaj biti u ovakvoj nošnji. Prikazano je 26 nošnji. Publika je uživala u jednostavnim krojevima i ukrasima te raznobojnim nabranim dimijama. Neko je zastao pred suknenom malisorskom džubljetom, a neko se divio otmenoj paštrovskoj svili. Za članove kulturno-umjetničkog društva, čuvare tradicije, nošnje su svakodnevna privilegija. Osjećaj je zaista nevjerovatan, pogotovo zato što kad se nošnje obuku vrate nas u neko davno vrijeme. Stvarno, kad sam prvi put u životu obukao nošnje, sam se nekako specijalno i posebno i jednostavno to je osjećaj koji ljudima koji ne igraju folklor ne mogu da opišem. Ovi vrijedni odjevni predmeti nijesu samo dio prošlosti, već živo nasljeđe koje i danas ima svoju priču. Građani će u okviru programa imati priliku da obuku neke od ovih komada i na trenutak osjete duh starog vremena, u kojem se tradicija nosila s ponosom, a identitet čuvao u svakom detalju. Proniknog tkanog sukna, zvanog žgun, i doseže do ispod koljena. Akcija koju ste pomenuli, koja je namijenjena građanstvu, koju smo nazvali simbolično Obuci tradiciju, gdje pozivamo građane Berana da potpuno besplatno se obuku u narodno dijelo ili narodnu robu, kako se nazivaju, odnosno crnogorsku, bokeljsku ili već narodnu nošnju koju oni žele da izaberu sa liste koju smo im dali i da se profesionalno fotografišu i da dobiju tu fotografiju za uspomenu, jer zaista ima mnogo naših građana koji nemaju priliku ili nije česta prilika da obuku narodnu nošnju i zapravo se profesionalno fotografišu. Defile je zaokružen koncertom Boke i Duge u Beranskom centru za kulturu, na sceni, tamo gdje narodna nošnja najviše pripada. Ovo su Ujedinjene nacije. Obraćamo se ljudima svijeta. Ova poruka poslata je 13. februara 1946. godine sa radija Ujedinjenih nacija. Ovaj dan se stoga obilježava kao Svjetski dan radija.
27. novembra 1944. u tek oslobođenom Cetinju oglasilo se Radio Cetinje, vijestima i izvještajima sa ratišta na kome su vođene žestoke borbe za konačno oslobođenje cijele zemlje. Radio Cetinje se čulo od 100 do 150 kilometara, a u početku je emitovalo jednosatni program. Danas Radio Cetinje njeguje tradiciju, poručuje glavni i odgovorni urednik Mladen Zadrima, ali prati i savremene trendove u medijima. Radio Cetinje je prvi put otišao u etar kao Radio Cetinje u oslobođenom Cetinju 27. novembra 1944. godine. Znači, Cetinje je oslobođeno 13. novembra, partizanske jedinice su ušle u grad, Njemci i ovi njihovi saradnici su se povukli, zatečena je tu oprema koja je služila za okupatorsku propagandu i preusmjerena je, naravno, opet u jednu vrstu propagande, ali tako je bilo kako je bilo 1944. Znači, prvi put Radio Cetinje je prenosio informacije sa bojišta, sa frontova. Radi uvijek prvi može da javi, radi uvijek prvi tu na licu mjesta, tu ne treba, da je Bog sad ima mali pametne telefone, znači uključenje direktnog programa znači puno. Naravno, ljudi vole da čitaju, da kuckaju po telefonima, da traže, ali našao se, ja mislim, jedan balans. Kad pričamo o tome u okviru naše kuće, ja mislim da je to jedan dobar primjer kako sve to skupa može da funkcioniše. Znači, radio program koji je podržan od portala Cetinski list, odnosno to je ta nekakva sinergija, kako se to kaže, plus video izvještaje koje radimo, tako da sve to skupa pomaže da građani budu pravovremeno kvalitetno informisani. A radio, stari, dobri radio, vi ne možete bez radija bi svijet bio siromašan, ne bi bio svijet, bilo bi nešto sasvim drugo. Vrijeme s jutra promjenljivo, mjestimično se očekuje slaba kiša, na planinama je moguća susnježica ili snijeg. Vjetar slab do umjeren, pretežno sjeverni. Jutarnja temperatura od -do 11, najviša dnevna temperatura 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste 24 sata. U nastavku programa slijedi emisija Na kraju dana. Ostanite uz televiziju E.